Naša škola Nadežda Petrović je jedini predstavnik opštine Novi Beograd na ekipnom prvenstvu 2021. godine, koje se održavalo u osnovnoj školi Dragan Lukić. Zdravo, ja sam Ana Sadarević, idem u osnovnu školu Nadežda Petrović. Jedna sam od najmlađih drugokategornika u cijeloj školi. Zovem se Stefan Vasić, idem u osnovnu školu Nadežda Petrović. Najmlađi sam prvokategornik u našoj školi, a verovatno i na Novom Beogradu. Treniram u šah klubu Delfin, predstavnik sam naše škole. Zovem se Vera Bogdanović i idem u osnovnu školu Nadežda Petrović. Bila sam u drugom razredu, drugu u Srbiji. Imam 8 pehara i 24 medalje. Zovem se Vanja Pantić, idem u školu Nadežda Petrović, trenutno sam najstariji član naše ekipe. Relativno sam se kasno upoznao sa šahom, ali to ne menja ljubav prema toj igri. Trenutno brojim 5 medalja. Zovem se Jana Dimitrijević i idem u osnovnu školu Nadežda Petrović. U ekipi škole sam, koja je jedina na Novom Beogradu, otišla na republičko takmičenje. Zovem se Una Miljković. Pridružila sam se školskoj ekipi u šahu prošle godine kao njen najmlađi član. Veoma sam srećna što sam deo najmlađe ekipe koja već ima sjajne rezultate. Zovem se Ema Miljković. Prošle školske godine bila sam najmlađi predstavnik naše škole na gradskom i republičkom takmičenju u šahu. Na gradskom sam osvojila 9. mesto, a na republičkom prvenstvu sam osvojila 15. mesto. Naša škola je bila druga na opštinskom takmičenju i 10. na gradskom takmičenju.